check the mic and make sure it sound right, boys. Tala, tala, tala. Tala, tala, tala. Evo vi go talat ovde. Talat. Polekade. Sega ću mi citirat. Za da ne ispadne deka sum ja minerot. Minerot. Dodeka ja zdišam ovde na ova stolica. Sada sam duji. Denes, utre, VMRO, APASIEF, Alianza, Alternativa. Ne, izvinete, izvinete. Talat ne saka, talat ne saka. Vodi na svoje mesto. Drgni se od tamo. Što mislite vi je? Zbori koliko sakaš. Talat ne saka. Talat ne saka. Talat odbiva. Talat obstruira. Talat, talat, talat. Ne, vrat. Dedo mi. Ako već je prašuvaš koji, dedo mi. Ti vikaš taka. Dedo mi. Ne, izvinete. Izvinete. Cel den sedite na Facebook. Tako? Cel den tupit ovde. Tako? Što vodam ja ovde? Jadam slama ja ovde. Što mislite vi je? Pa 3 meseci me držite ovde. Što mislite vi je? Pa ti troškoviće zemate. Ne, izvinete. Imam koru. Ma more 100 sati će zboram. Imam koru. Blagodaram.